Predstavnički dom federalnog parlamenta odobrio je na današnjoj vanrednoj sjednici prijedlog vlade da ovogodišnji budžet od 1.900.000.000 na osnovu rebalansa iznosi 2.100.000.000 konvertibilnih maraka. Usvojenim rebalansom federalnog budžeta stvoreni su preduslovi za prihvat prve tranše sredstava od MMF-a. Prihvaćen je i zakon o uštedama. Suma je veća za oko 226 miliona jer je ukalkuliran novac od MMF-a na osnovu stand-by aranžmana koji je Bosna i Hercegovina postigla s ovom međunarodnom institucijom. Za rebalans budžeta federacije za 2009. godinu glasalo je 58 poslanika, 19 je bilo protiv, a 5 uzdržano. Otvoreno da kažem, ukoliko ovo uradimo i ostanemo na ovome, a ne krenemo u reforme, spređemo riječi na djelo, reforme javne uprave i prebiranje svakog transfera i granta, nismo uradili ništa. Stranke koje su podržale rebalans dijele i mišljenja ministra Bevande da predstoji mnogo posla s kojim treba započeti već sutra. Rebalansom su među ostalim umanjena davanja za socijalne i veteranske kategorije, no premijer federacije Mustafa Mujezinović nekoliko puta je upozorio da bi neusvajanje rebalansa značilo kolaps federacije. Možda ne bismo do kraja propali bez ovog aranžmana, samo bi situacija bila značajno teža nego što je s ovim aranžmanom. Po mom mišljenju, ništa se specijalno neće dogoditi ukoliko ne iskoristimo ovo da će nas taj aranžban s MMF-om, usvajanjem rebalansa sada, održati iznad vode. Opozicione stranke nisu podržale prijedlog rebalansa. Mislimo da ovo nije dobar balans i da ovo neće biti odgovor na sve ove probleme i neće biti rješenje na probleme koje imamo, nego samo dalje da će napraviti još veću, kako bi rekao, razjedinjenost i još veću socijalnu podijeljenost. Pored rebalansa, jedan od uvjeta MMF-a su i uštede u davanjima iz budžeta za plaće i naknade administraciji. Mislim da je najadekvatni izraz da smo prinuđeni da se složimo s ovim. Prinudila nas je neimaština i mogućnost totalnog kolapsa i najadekvatniji izraz. Prinuđeni smo da podržimo ove mjere da do boljih očuvamo fiskalni sistem i očuvamo budžete kantona i federacije. Sutra će o rebalansu raspravljati i Dom naroda, jer rebalansirani budžet ne može biti operativan ako ga ne odobre oba parlamentarna doma.